Saobraćeni fakultet u Doboju ove godine slavi 19 godina postojanja i otvara vrata novoj generaciji studenata. Dekan profesor dr. Miroslav Kostadinović sa svojim timom poziva maturante da postanu dio zajednice koja teži izvrsnosti. Saobraćeni fakultet ove godine na punih 19 godina, sljedeće godine ćemo imati jubilej 20 godina, i smatramo da ćemo ove godine u povodu toga jubileja napraviti dobar upis novih brucoša. Na mjesto dekana sam došao u decembru prošle godine. Oformiran je novi menadžerski tim sa mladim kadrom što se tiče prodekana. Postavljeni su nove strukture što se tiče i koordinacije, što se međunarodne saradnje. Dosta smo težište dali i na saradnji sa privrednim subjektima. Intenzitet je naravno usmjeren i na poslovno-tehničke saradnje sa srednjim školama. Dekan Kostadinović navodi da se ponose svojim laboratorijskim resursima koji su na raspolaganju ne samo studentima, već i srednjoškolcima nudeći im priliku za praktično iskustvo. Praksu imamo od prošle školske, odnosno od ove školske godine, da praksu srednje škole, znači treća i četvrta godina, izvodi na saobraćajnom fakultetu, jer poznato je od prije da saobraćajni fakultet raspolaže sa laboratorijskim resursom koji mogu da pozavide mnogi u regionu i šire. To je ovaj naš laboratorijski tehnički centar gdje radimo i ispitivanje motornih vozila. U duhu inovacija fakultet uvodi nove smjerove poput računarskih i informacionih tehnologija, s posebnim fokusom na vazdušni saobraćaj, prateći globalne trendove. Ono što bi bilo zanimljivo budućim brucošima, odnosno današnjim maturantima, jeste da saobraćajni fakultet u Doboju ima 6 aktivnih smjerova. Znači, to je drumski i gradski saobraćaj, željeznički saobraćaj, telekomunikacioni poštanski saobraćaj, motorna vozila, računarske informacione tehnologije koje smo i krenuli ove školske godine. Imamo jako dobar odziv što se tiče studenta na tome smjeru. Saobraćajni fakultet je fakultet koji ima akreditovan prvi ciklus studija sa 8 izlaznih smjerova. Malo prije sam rekao da imamo aktivno, znači 6. Ove godine planiramo i stavili smo akcenat i na vazdušni saobraćaj, tako da očekujemo u junu kada bude prijava, odnosno u julu kada bude prijemni ispit, da ćemo imati i prve brucoše na tome smjeru, iz razloga što imamo ove povratne informacije, a i svjedoci smo da vazdušni saobraćaj uzima primat u odnosu na neke druge vidove saobraćaja. Ne bih sada tu želio da favorizujem neki vid saobraćaja. Ono što bi željeli u ovome periodu, znači želje nam je da taj vazdušni saobraćaj na saobraćajnom fakultetu zaživi, a imamo i obavezu da željeznički saobraćaj koji je malo stagnirao, ne samo na našem fakultetu uopšte, da probamo modernizacijama i sa nekim većom našom prisutnošću što se tiče željeznica Republike Srpske, generalno BiH, da uzmemo neku veću aktivnost, da vidimo te povratne informacije kakav inženjer je potreban danas, i to nam je znači zadatak koji ćemo u jednom skorom planu i da uradimo. Imamo i najavu što se tiče od ministarstava da odemo u željeznice kako Republike Srpske, tako i Bosne i Hercegovine. To su neke stvari na kojima ćemo svakako da radimo kako bi naši svršeni inženjeri bili što kompatibilni da mogu da uđu i da se sutra kad završe da uđu u te, znači, borbu, kako bi rekli, sa tim zadacima radnim, da mogu na najbolji način da prezentuju svoj rad, odnosno saobraćajni fakultet. Također, fakultet prati inovativnu upisnu politiku s konceptom otvorenih vrata koji je već dao izvanredne rezultate, povećavajući broj upisanih studenata.
Mi smo popratili upis što se tiče otvorenih vrata koje organizuje univerzitet u istočnom Sarajevu, što kao dekan mogu da pohvalim, jer takav koncept koji provodi dan otvorenih vrata univerzitetu u istočnom Sarajevu je prvi put lansiran prošle godine i on je dao jako dobre rezultate kako saobraćajnom fakultetu, na kom je zabilježen neki 20-30% više studenata u odnosu na prethodne godine. Tu praksu je univerzitet ponovio i ove godine, tako da otvorena vrata univerziteta u istočnom Sarajevu nisu bila bazirana, odnosno centralizovana kao prve godine, pre dve, znači da je samo u Lukavcu Sarajevu, znači dobili smo regionalno predstavljanje, znači četiri regije su bile zastupljene, Dobojska regija, Doboj je bio domaćin, Bijeljina je bila domaćin za svoju regiju, imali smo ove godine prezentovanje u Foči i završni je bio u istočnom Sarajevu. Te aktivnosti smo provodili u martu. Cilj našeg fakulteta je bio da prezentujemo sebe kroz svoje lične dane otvorenih vrata, tako da smo formirali grupe iz našeg tima koji je bio zadužen za upisnu politiku. Grupa, odnosno timovi, su se sastojali od naših mladih asistenata koji su u te procese uključili maksimalno savez studenata saobraćajnog fakulteta i oni su sa jednom velikom dozom ozbiljnošću taj zadatak i obavili. Mi smo u pojedinim momentima imali naše timove u 3-4 regije. Bili smo jako zastupljeni i propraćeni kroz društvene mreže. Ove godine smo malo aktivirali, znači stali smo akcenat na društvene mreže Facebook, Instagram, TikTok. Znači svakodnevne su objave, znači sa saobraćajnog fakulteta imamo znači jedan kontinuitet dešavanja. Ove godine saobraćajni fakultet u Doboju nudi besplatnu pripremnu nastavu iz matematike za maturante, otvarajući svoja vrata svim budućim studentima tehničkih disciplina. Što se tiče aktivnosti koje saobraćajni fakultet poduzeo ove godine, možda smo jedan od rijetkih fakulteta u Bosni i Hercegovini koji je maturantima ponudio besplatnu pripremnu nastavu iz matematike. Odlučili smo da tu nastavu izvodi naš profesor iz matematike u blokovima subotom po 3 časa i imamo jako dobar odziv maturanata iz ne samo lokalne zajednice grada Doboja, već i iz šire regije od strane studenata budućih koji planiraju da upišu saobraćajni fakultet. Akcenat nije stavljen tu da moraju da dođu maturanti koji žele da upišu saobraćajni fakultet. Saobraćajni fakultet je otvorio svoja vrata za sve maturante, buduće brucoše koji hoće da upišu bilo koji tehnički fakultet. Nama je cilj da budemo otvoreni za sve buduće znači, akademske građane bez obzira koji će oni fakultet da upišu. Saobraćajni fakultet u Doboju stoji kao svetionik znanja i prilika, otvarajući vrata budućnosti za sve mlade ljude, kroz inovativne programe i praksu koja spaja teoriju i stvarni svijet. Fakultet poziva maturante da iskoriste priliku i oblikuju svoj put. Danas ti biraš nije samo slogan, to je poziv da preuzmete kontrolu nad svojom akademskom sudbinom i postanete dio zajednice koja teži izvrsnosti.